U prostorijama Gradske uprave Istočnog Sarajeva počelo je održavanje turnira u šahu u organizaciji Gradskog šahovskog kluba Slavija. Ovaj turnir održava se povodom slave grada Svetog Petra Dobrobosanskog. Direktor turnira Prvenstvo grada Istočnog Sarajeva 2021 i direktor šahovskog kluba Slavija iz Istočnog Sarajeva Jovo Janjić istakao je da se turnir održava u skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom i da na ovogodišnjem turniru učestvuje više šahista nego što je to bio slučaj prošle godine. Janjić je napomenuo da se u okviru turnira igraju i brzopotezni i sporopotezni mečevi. Imamo nešto bolji odziv, mada je trebalo i još da bude, ali smo to u zadnje vrijeme odlučili, tako da nekolicina igrača nam igraju u premijer ligi Bosne i Hercegovine koja je sad u toku Neumu. Ali smo potpuno zadovoljno, ovdje je zaista dobar kvalitet i dovoljan broj igrača. Mi igramo stvari dva turnira, jedan je sporopotezni turnir i jedan brzopotezni. Sporopotezni turnir ćemo igrati u 9 kola, danas i sutra, a poslije završetka sporopotezni igramo brzopotezni turnir. I za jedan i za drugi turnir, zahvaljujući gradu, prije svega gradonačelniku, obezbeđena su sredstva nekih nagradnih fondova, tako i pehari. Majstori šaha koji učestvuju na turniru Prvenstvo grada Istočno Sarajevo 2021 zadovoljni organizacijom i konkurencijom. Kažu da im je čast učestvovati na ovom turniru i da se svake godine rado odazovu u pozivu organizatora. Velika mi je čast da učestvujem na ovom turniru. Prvi put igram na Prvenstvu grada Sarajeva. Tako da pokušam da dam svoj doprinos sa ostalim majstorima ove igre. Ovo mi je već peti put da sam ovdje. Osjećam se fino, fina atmosfera. Naravno će žali kad izgubi, ali šta će, takav sudbi. 40 godina sam u Njemačkoj, pa sam tamo već malo bolje, jer oni ne igraju šah kakav mi igramo, pa sam bolje prolazio nego sad ovdje. Šah je specifična igra po tome što rezultat zavisi isključivo od vještine igrača, a ne sreće. Cilj je matirati kralja, a velemajstori koji učestvuju na ovom turniru umiju da sačuvaju najbitnije figure. Napominjemo, ovaj šahovski turnir održava se povodom krsne slave grada Istočnog Sarajeva Svetog Petra Dobrobosanskog. Organizatori su Šahovski klub Slavija i grad Istočno Sarajevo.